Zašto onda govorimo o Sulemanu? Zato što njegov postupak otkriva čime se bave naši političari, a bave se svim osim svojim obavezama, a to su im država, narodi i građani. Bave se novinarima, smicalicama, prisluškivanjima, tračevima, medijskim zakuhavanjima, lažu, petljaju i kradu. Sve samo da se ne vidi da ne rade svoj posao. Šta nas, a to piše u tom intervju, briga za stranku demokratske akcije? da Bog da crkla kad je takva. Šta nas briga da li je SDA onakva kakva je bila 90. godina? Eto u stranci sina osnivača te stranke, pa neka on tumači je li SDA kao 90-ih. Šta nas briga za stranku za Bosnu i Hercegovinu? Da Bog da crkla kad je u parlamentu učestvovala u izdaji. Šta nas briga za SDP? Da Bog da crko, što nam je svima uskratio šansu da na krilima evropske socijaldemokratije što prije odletimo u Evropu. Suleman Tihić kaže da ga rušimo. Vjerujte da nam je to koncept emisije, ne bi nam trebalo ni dvije minuta da mu to uradimo. Ali podsjećamo, po stoti put, naš koncept je država Bosna i Hercegovina i iz te perspektive mi moramo da gledamo, analiziramo, primjećujemo, komentarišemo šta rade političari. Pa mi moramo da vidimo da je Suleman Tihić predsjednik svoje i port parol druge stranke. Moramo da vidimo da Haris Ilajđić obećava 100% Bosne, a u vraga mu je otišlo i onih 24% gdje mu žive bošnjaci. Pa moramo da vidimo da se Zlatko Lagumđija više bavi medijskim zakuhavanjima nego ozbiljnim političkim akcijama. Moramo da vidimo da je Dodik Kabadahija, Hrmpalija i da jednostavno neće da bude ozbiljan čovjek i političar. Moramo da vidimo da Čović i Ljubić više vole sa dva HDZ-a da prekrojavaju državu negoli da je prave normalnu državu za sve nas. Svi oni ovo rade samo zbog sebe, ne zbog vas.